Tradicionalna manifestacija povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja održana je u organizaciji opštine Zvezdara. U holu opštine bili su postavljeni štandovi sa infopultovima i promotivnim i edukativnim materijalima. Gradska opština Zvezdara u skladu sa preporukama Opštinskog saveta za zdravlje obeležila je Svetski dan zdravlja. U holu opštine bili su postavljeni štandovi na kojima su građani mogli da izmere pritisak, glikemiju i telesnu težinu sa brojnim važnim parametrima za fizičko zdravlje. Na štandovima su dežurali učenici Medicinske škole Zvezdara, koji su sa svojim profesorima bili dostupni za informacije o najvažnijim pravilima zdravih navika u ishrani i značaju fizičkih aktivnosti. Dušan Ignjatović, član veća gradske opštine Zvezdara, istakao je značaj ovakve akcije jer je unapređenje zdravlja i kvalitet svakodnevnog života cilj opštine Zvezdara. Mi kao gradska opština imamo sreću da na našoj teritoriji, pored doma zdravlja koji ima svaka opština, imamo kliničko-bolnički centar Zvezdara koji ima i porodilište. Imamo tri srednje škole medicinske struke, medicinsku školu, farmaceutsku, fizioterapeutsku i zubotehničku. I mi ćemo ove godine, nadam se kao i svih ovih godina, biti jedina opština koju ćemo imati pozitivan prirodni priraštaj. Ove godine, evo moram da se pohvalim, već u prva tri meseca imamo rođenih preko 500 beba, a cele prošle godine je bilo oko 1300, što nam govori da je opština Zvezdara i dalje najpoželjnija opština za život. I sve ovo što imamo do sada, i mi kao opština i Savet za javno zdravlje, trudimo se da našim građanima pomognemo da imaju što bolje uslove za život. Opština Zvezdara i volonterski servis Zvezdare, udruženja Centar za bebu i Svi na vagu, kao i Hleb života sa kojim već 6 godina volonterski servis realizuje program podrške i pomoći porodicama koje brinu o osobama obolelim od demencije, potrudili su se da predstave svoj rad i edukuju građane. Milka Rajičević, nutricionista iz udruženja Svi na vagu, zahvalila je opštini Zvezdara na dugogodišnjoj saradnji. Zvezdara omogućava da vi na otvorenom omogućite svakom građaninu da dobije savet i da jednostavno stane na vagu, a pratimo ga iz godine u godinu. Mi smo ovde prisutni od 2017. Izvagali smo 7000 građana, bila je to građanka koja je zaista imala sve idealne parametre, naravno bila je nagrađena od udruženja, a takođe i od opštine, a ono što je najbitnije, 10000 i Ginisa dočekaćemo sigurno na Zvezdari. Tradicionalna manifestacija imala je humanitarni karakter, pa je tako bio organizovan i humanitarni bazar, a prihod je namenjen prikupljanju pomoći za lečenje Sergeja, 12-godišnjeg zvezdarca koji živi sa majkom.